Ugledati mu lice
Allah Allah recimo, ugledatim u lice. Allah Allah recimo. İlhamom sam sinoća seyriyo Muhammeda. Sinoća seyriyo Muhammeda. U dergahu mog srca ja seyri Muhammeda. U dergahu mog srca ja seyri Muhammeda. Muhammeda nagla sve strane ja seyri Muhammeda. Yalum daye na sve strane ja seyri Muhammeda. Muhammeda iz pegršta Muhammed napio bi sav svijet. Iz pregršta Muhammed napio bi sav svijet. Od haka je hidayet ja seyri Muhammeda. Od haka je hidayet ja seyri Muhammeda. Muhammeda usafom ma meleki seyri şe Muhammeda. Usafom ma meleki seyri şe Muhammeda. İya snima tut biya ya seyri Muhammeda. İya snima tut biya ya seyri Muhammeda. Muhammeda. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Zahvala i pokornost naša pripada Allahu uzvišenom. Njegova riječ je najuzvišenija. On čovjeka stvara i Kur'anu ga poučava. Salavat i selam prvaku našeg ummeta, poslaniku Muhammedu alejhi selam, koji je Božju riječ nama vjerno prenio, njegovoj porodici i njegovim ashabima. Poštovana braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Dobrodošli na 14. tradicionalnu večer Kur'ana u organizaciji Međusa Islamske zajednice Tuzla. Posebne selame i riječi dobrodošlice upućujemo izaslaniku muftije Tuzlanskog, rukovodiocu službe za vjerske poslove i obrazovanje muftijstva Tuzlanskog, uvaženom doktoru Sead Efendi Seljubcu. Poštovanom glavnom imamu Međusa Islamske zajednice Tuzla, Hafizu Ahmed Efendi Huskanoviću, cijenjenom predsjedniku izvršnog odbora Međusa, profesoru doktoru Amiru Kariću, direktorima ustanova Islamske zajednice sa područja muftiluka Tuzlanskog, magistru Hatuniću, doktoru Sulejmanoviću i magistru Muratoviću, članovima Sabora Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, članovima izvršnog odbora Međusa Islamske zajednice Tuzla, cijenjenim hafizima, imamima i mudernisima, članovima Hora Međusa, Gazi Turalibeg, koji su nas svojim učenjem počastili na samom početku, i svima vama, poštovani vjernici i vjernice, uvažene džematlije, članovi Islamske zajednice. Srdačne selame upućujemo i našim karijama, učačima časnoga Kur'ana, posebno našoj braći, dragim gostima iz nama drage i bratske zemlje Republike Turske. Dozvolite da iskažemo posebno zadovoljstvo što je sa nama večeras poštovani hafiz Mustafa Efendija Efendić, koji je vaiz na ovoj našoj
tradicionalnoj večeri Kur'ana. Na početku, u ime organizatora Medžlisa Islamske zajednice Tuzla, obratit će nam se glavni imam Hafiz Ahmed Efendija Huskanović. Bujrum Hafiz. A'udhu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. As-salatu was-salamu ala rasulillah Muhammad wa alihi wa sahbihi. Zahvaljujemo uzvišenome Allahu na svim njegovim nimetima koje nam je darovao i koje nam daruje. Salavati i selami neka su na Allahovog poslanika Muhammed alejhi selam, porodicu poslanikovu, ashabe i sve Allahove poslanike od Adema alejhi selam do Hazreti poslanika Muhammed alejhi salatu ve selam. Poštovana braćo i sestre, poštovani džematlije, Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Evo, kao što je to i Esmir Efendija na početku kazao, ovo je 14. put da se na ovaj datum okupimo i okupljamo u ovoj Allahovoj kući. I drago nam je da večeras možemo kazati da ova džamija doista je puna. Hvala vam svima koji ste došli. Neka vas Allah dželešanuhu nagradi i ukabuli ovaj vaš dolazak i ovaj zasigurno ibadet. Svakako, zadovoljstvo mi je što je evo večeras sa nama i izaslanik muftije Vahida Efendije našega Fazlovića, dr. Sead Efendija, koji će se također i obratiti na kraju programa. I posebno bih evo zahvalio našim gostima iz Turske koji su došli i večeras. Njih je došlo 8, a 2 su učača. Među njima su važni ljudi, direktori medresa i poslovni ljudi, a među njima evo svakako bi poselamio našega brata, prijatelja Hajrula Hođu, koji je evo zbilja jedan veliki trudbenik i uvezuje i povezuje, možemo kazati, Tuzlu, posebno tuzlansku medresu i školu, jel Bajram Paša jest Aziz Bajram Bajraktar u Istanbulu. Drago mi je, sa nama su večeras naš predsjednik dr. Amir Efendija Karić i naš dugogodišnji predsjednik Hasan Efendija Spahić. A evo, večeras bi vam prenio selame od učača i delegacije koja je bila krenula iz Sarajeva da večeras bude zajedno sa nama. Učač je iz Irana, Ebul Fazl Ruzbehani. Međutim, zbog udesa koji je bio gore kod Dolova, ova saobraćajnica je zatvorena i oni su se, evo, malo prije su javili i vratili sa tog puta. Naravno, evo, njihov nijet i namjera je bila, ali tako je ispalo. Zahvaljujem imamima ovog džemata, doktoru Hafizu Edin Efendiji i Hafizu Ahmed Efendiji, njihovom džematskom odboru, što su vrijedni domaćini ovom događaju i uloži se dosta truda u organizaciju ove lijepe večeri. Braćo i sestre, mi smo evo čuli već od našeg hora nekoliko salavata, nekoliko ilahija, ako Bog da, čućemo još, čućemo naše učače, a svakako ova noć, toga smo, alhamdulillah, svjesni, zaslužuje da
i te kako u njoj činimo ibadet Allahu Dželešanuhu. Možda usudit ću se kazati poslije 27. ili Lejletul Kadra noći Ramazanske i još Mubarek noći koje su svakako spomenute u hadisu poslanika alejselatu vesselam, ova noć zbog svoje specifičnosti i zbog toga što nažalost ljudi urade dosta toga u njoj što ne priliči ljudima i što Allah Dželešanuhu ne voli, važno je da smo mi svjesni toga i da Allahu Dželešanuhu dove činimo za nas, za svoje porodice, za svoje komšije, naravno čak i za te ljude da Allah Dželešanuhu uputi pa da oni budu svjesni i svjesniji da ono što ne valja, to ne valja, makoliko to neko govorio da je moderno, da je savremeno, da je tako sada red i tako dalje. U nas je najvažniji red i najvažnije da obraćamo pažnju na to jeste Allahov Dželešanuhu red i Allahov Dželešanuhu propis. Uživajmo, inšallahu teala, u ovoj noći. Sjećajmo se Allaha, činimo mu zikr i evo zajedno inšallahu teala da steknemo Allahov Dželešanuhu bereket i Allahov Dželešanuhu milost i oprost. Hvala vam. Zahvaljujemo glavnom imamu, Hafizu Ahmed Efendi Huskanoviću. Sada vas pozivam da zajedno uživamo slušajući ajete iz Kur'ana časnog. Hafiz Davud Doğan rođen je 1986. godine u Istanbulu. Nakon završetka osnovne škole polaže hifz u školi Kur'ana Erenkoj u Istanbulu. A nakon položenog hifza upisuje se u školu Kadikoj Anadolu Imam Hatib, a potom i na Fakultet islamskih nauka na Marmara univerzitetu. Tokom studija obavljao je dužnost imama i hatiba u više džamija. Učio je kiraet kod mnogih profesora kuranskih znanosti. Trenutno radi kao profesor u školi Aziz Bayraktar Anadolu Imam Hatib u Istanbulu. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا اتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها قالت إني أعوذ بربي
الرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاء فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة
التي تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي نذرت للرحمن إني نذرت للرحمن صوما أكلم اليوم إنسيا، فأتت به قومها تحمل. قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. قال عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا. وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
وبرًا بوالدتي ولم يجعلني جبارًا شقيًا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا شفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة وما فك رقبة
أو إضعام في يوم ذي مسغبة. يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على نور الهدى محمد وعلى Uzvišeni Allah za časni Kur'an je rekao: ova knjiga u koju nema nikakve sumnje
uputstvo je svima onima koji se budu Allaha bojali. Ovaj Kur'an vodi jedinom ispravnom putu i vjernicima koji čine dobra djela donosi radosnu vijest da ih čeka nagrada velika. A naš poslanik, alejhi selam, bi kazivao: najbolji među vama su oni koji nauče Kur'an i njemu druge poučavaju. Bošnjaci su kroz svoju povijest dali značajna imena u oblastima kur'anskih nauka, kao i veliki broj hafiza, čuvara ove časne knjige. Na nama je da te ljude dodatno afirmiramo. Medžlis Islamske zajednice Tuzla prepoznaje takve ljude, naše savremenike, pa evo već 11. godinu dodjeljuje priznanje za doprinos izučavanju Kur'ana i kur'anskih nauka. Na osnovu prijedloga odbora za dodjelu priznanja za doprinos izučavanju Kur'ana i kur'anskih nauka u sastavu muftija tuzlanski Vahid Efendija Fazlović, predsjednik, glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Tuzla, hafiz Ahmed Efendija Huskanović, član, rukovodilac službe za vjerske poslove i obrazovanje muftijstva tuzlanskog, dr. Sead Efendija Seljubac, član, i imam džamije Kralja Abdullah, dr. Hafiz Edin Efendija Peštalić, član, izvršni odbor Medžlisa Islamske zajednice Tuzla odlučio je da se ovogodišnje priznanje za doprinos izučavanju Kur'ana i kur'anskih nauka dodijeli hafizu Mustafi Efendiji Efendiću. Hafiz Mustafa Efendija Efendić rođen je 25. aprila 1954. godine u Željeznom polju, općina Žepče, gdje je završio i osnovnu školu. Gazi Husev Begov u medresu u Sarajevu završio je 1975. godine. Prvi je hafiz iz Željeznog polja, jedan od najuspješnijih muhafiza u Bosni i Hercegovini. Bio je imam u sljedećim džematima: Grabska, Medžlis Islamske zajednice Doboj, Lepenica, Medžlis Tešanj, Čaršijska džamija u Tešnju, Novi Šeher, Medžlis Maglaj i džemat Lijeva obala, Medžlis Islamske zajednice Zavidovići. Hafiz Mustafa je mnogo zadužio grad Zavidoviće, prije svega zbog mnogobrojne omladine koju je sačuvao od poroka, odgajao ih i učio lijepom moralu, radeći kao profesor u srednjoj stručnoj školi i kao imam u svome džematu. Za 22 godine imamskog rada u džematu Lijeva obala, pored polaznika mektepske nastave, nekoliko stotina odraslih kandidata uveo je u Kur'an, podučio kur'anskom pismu i teđvidu. Kada je hafiz Mustafa Efendija Efendić stigao u Zavidoviće 1996. godine, bio je jedini hafiz u gradu. Allah je dao da nakon njegovog dolaska učenje Kur'ana na pamet dobije na značaju i za kratko vrijeme imamo prve učenike koji su naučili Kur'an na pamet i položili hifz pred komisijom Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Hafizu Mustafi Efendi Efendiću hafizka dova je proučena u julu 1985. godine u Čaršijskoj džamiji u Tešnju pred muhafizom Muhammed Efendijom Čatićem, koji mu je bio mujezin. Vrijeme u kojem je postao hafiz drugačije je po mnogo čemu od današnjeg vremena. On je 1985. godine bio jedini promovisani hafiz u Bosni i Hercegovini. Po dolasku u Zavidoviće 1996. godine posebno se angažuje na polju poučavanja hifzu Kur'ana. Do sada je bio muhafiz 18 hafiza. Nakon penzionisana 2018. godine nastavio je sa podučavanjem hifzu Kur'ana. Posljednji njegov kandidat promovisan je u zvanje hafiza Kur'ana u decembru ove godine. Otac je troje djece, od kojih su dvoje također hafizi. Zamolit ćemo u ovoj prilici izaslanika muftije tuzlanskog doktora Sead Efendiju Seljubca da zvanično uruči priznanje za doprinos izučavanju Kur'ana i kur'anskih nauka za 2019. godinu hafizu Mustafi Efendiji Efendiću. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, hu Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi
Također, zamolit ćemo i predsjednika izvršnog odbora Medžlisa islamske zajednice Tuzla, profesora doktora Amira Karića, da Hafizu Efendiću dodijeli predviđenu nagradu. Allahu ekber, Allahu ekber, la Zahvaljujemo doktorima Seljupcu i Kariću, a Hafiza Efendića molimo da nam se obrati. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Vassalatu vassalamu ala rasulina wa nabijina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sa'id billah. وقل يعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. خلق الإنسان من عجل. شوف يكي استورنا جربة أن يون به برو تيستوه dio odmah prodaju da obere. Interesanto, subhanallah, naš gospodar nas najbolje poznaje. I imajući u vidu slabost čovjeka, وَخُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا, i njegovu nestrpljivost, subhanallah, u ovom prijedno proučenom ajetu kaže gospodar: reci poslaniče, radite, pa će vaš trud. Interesanto, nije kazano feseufeja, jer Allah, nego feseerallo. Ubrzo će vaš trud vidjeti Allah. Vjerovjesnik, poslanik i mu'mini. A treba li da vidi četvrti faktor? Četvrti faktor nas ne zanima. Zna Allah Đelešanu naš nivo. A vidite, interesantno, ako je u pitanju nivo Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, šta kaže u suri Duha? وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى لِلْآخِرَةِ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Allah će ti, tvoj gospodar će ti dati, pa ćeš biti zadovoljan. Nivo je poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i poslanik može čekati, a mi ne možemo čekati. Allahu ekber. Gospodar. Ili drugi slučaj, kad Allah Đelešanu opisuje muhsine u Kur'anu, kaže: وَسَيُنْجَنَّبُهَ الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى وَمَا لِأَحَدٍ مِنْ نِعْمَةٍ تُجْزَى إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى وَلَسَوْفَ يَرْضَى. الله أكبر. Kaže, bit će sačuvan onaj koji dijeli svoj imetak, ali samo zato što smata da je prljav bez zekata. Neće nositi prljavu odjeću, neće nositi prljavu dušu, neće nositi prljavi imetak.
A kako se ta čistoća postiže? Kaže, znaš, kakvu god, ni za kakvu nagradu ne mari. Ne traži nikakvu nagradu od ljudi, bilo kakvog faktora. Ille betira veći rabbin a'la, osim što želi zadovoljstvo gledanja u Allahu lice. Vala seufa jarba. Allahu ekber. On će biti sigurno zadovoljan. Dakle, to je ono, braćo moja draga i sestra, zašto su ashabi rado polagali života. Cijeli život se bori za radijallahu anhu. Nema činova generala, niti bilo kakvi lovorika, jer nema čina koji možeš postići na dunjaluku kao što je Abdullah. Jer šta kaže Isa alejhiselam kad se predstavlja u Bešti? Kaže li inni Isa ibn Marijem? Ne. Inni Abdullah. Ja sam Abdullah. Allahu rob. I samo nekoliko iskrica Kur'ana, braćo draga, koje će imati veći domet nego bilo kakav večerašnji vatromet. Iako dođu u naša srca, interesantno, on neće dati plodove. A kako kaže Kur'an, to je najljepša riječ, asluha tabit ve faruha fis seme. Korijen te biljke, tog stabla i čvrst i izvija se u nebu. Ti u kuleha kullahinim bizni rabbiha. Daje plodove sa Allahom dozvolom svaka doba. Znači, nema ljetu zima. Subhanallah. Allahum ekber. I, dakle, braćo draga, iskoristimo ovu priliku i budimo svjesni blagodati Islama kojim nas je Allah Dželešanu počastio. I znajmo da imamo vođu, subhanallah, koji je vrijedniji od svih vođa, svih vremena. Jer obratimo pažnju još samo na nekoliko primjera. Naime, Allah Dželešanu kad govori o nama i našoj korespondenciji sa melekima, kaže: Esadvila wa inni alaykum lahafidhin. Kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Nad vama bdiju čuvari, plemeniti pisari. Interesantno, ovdje je lamu ta'kid na hifadhu, na čuvanju i na bdijanju nad nama. Može li se čuvanju meleka izmaći? Ne. A interesantno, kad je u pitanju Kur'an, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mi smo Kur'an objavili i mi ćemo ga čuvati. Kur'an, čuvanje. I pazite, braćo moja, je li razumno da muslimani budu indiferentni prema Kur'anu, a njega čuva Allah Dželešanu?
Allahu ekber. Allahu ekber. I ako je u pitanju naš poslanik, interesantno, Allah Đelešanu kaže, subhana, esad billah, ve inneke li ala huluqin azim. Ti si Muhammed na najvišem višem stepenu morala. Interesantno, ovdje je u pitanju visina, nivo, koja se ne može dostići. Nije rečeno venneke ledu hulukina rim. Ne, ne. Jer u tom slučaju znači rodit će se neki genije, pa će on dostići taj nivo. Nego je to uluv, visina, nivo koji se ne postiže nikako. I budimo svjesni ove počasti koji nam je Allah Đelešanu ukazao. Ja ovom prilikom zahvaljujem Allahu Đelešanu. Allahu Đelešanu, a potom molim Allaha Đelešanu da nagradi i muftiju i glavnog imama i predsjednika izvršnog odbora, sve. Ali ja kažem, ako bi ja se zahvaljivo, pa ja sam fakara. Šta ja mogu podniti? Ja nas sve upućujem na izvor koji presušiti ne može. I molim Allaha Đelešanu, braćo moja draga, da na sudnjem danu budemo u jednom, bar u posljednjem safu. وَمَنْ يُطِعِ إِلَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما كوسا بود بكرابا الله إن يكون بسانيكو وان شاء نبودو شمسيتو بدي سا يرويسن اسما سا سدي اسما كارت أبو بكر ذاتي سا شهيد ما četvrti saf je dobrim Allahom i robima, a kaže Allah ve hasine ulaj karafika, divno li je to društvo. Zalike al fadlu min Allah, to je blagodat našeg gospodara Allah Đelešanu, a dovoljne da Allah zna sve o nama. Da se Allah Đelešanu nagradi i da nam da svako dobro. Assalamu alaikum. Još jedan put čestitamo Hafizu Mustafi Efendi Efendiću na vrijednom priznanju koje je dobio i zahvaljujemo mu na doista emotivnom kazivanju. Kao što smo najavili, sa nama je večeras izaslanik muftije Tuzlanskog, dr. Sead Efendija Seljubac, pa ćemo ga zamoliti za njegovu poruku. Bujrom, doktor. Bismillah, walhamdulillah, wassalamun ala rasulillah. Dok nisam zaboravio, maksu selam od našeg muftije svima koji su večeras ovdje. Allahu Đelešanuhu zahvaljujem na prilici da dijelimo ove lijepe trenutke i svečane trenutke, vrijedne trenutke u ovoj večerašnjoj noći. Salavat i selam na njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Poseban selam ulemi, a među njima najvrijednijim hafizima. A onda onima čije su očke Abu vidjele. A onda šejhovima, onda ostaloj braći i sestrama, a posebno našim musafirima i bratskim nam iz bratske nam Turske.
uvijek nam dobro došlo. Pošto smo slušali uvaženog musafira koji večeras, eto, Allah Dželešanuhu ga je počastio, ima posebnu radost zasluženu, na tome Allah mu barek osum posebno njemu, i naravno Allah mu barek osum i Međlisu dobio je još jednog dobitnika ovog vrijednog priznanja. Dok smo slušali Kur'an i Kerim, ja sam ušima slušao, a očima sam nekako gledao u vas. Posebna pažnja prilikom učenja Kur'ana vidjela se ne samo na licima. U tim licima unijelo se srce i to se vidi. Vidi se. Da ste se okrenuli oko sebe, vidjeli biste i vi. To je posebna priča, posebna vrijednost ovih trenutaka. Kad se Kur'an uči, pestemiju. Dakle, slušanje koje nam je naređeno od strane Allaha Dželešanhu ima tu vrijednost, ima tu blagodat, ima taj plod da, kako kaže naš Hafiz Mustafa, protresa. Elhamdulillahi alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Allahu Dželešanuhu hvala na tom hidajetu, na toj uputi. Da nas on nije uputio, ne bismo upućeni ni bili. On nas je večeras doveo ovdje u ovu džamiju. Nismo na nekom drugom mjestu. Ovdje smo, zajedno, u ovom mubarek, na ovom mubarek mjestu, u ovim mubarek trenucima. Da Bog da možemo, ko što ne možemo. Ali eto, Allah Dželešanuhu nekima je dao, nekima nije dao. Pa da možemo vidjeti nur koji iz ovog mjesta, iz ove džamije, sad sija prema nebesima. Onaj nur koji leži u srcu svakog od vas koji ste večeras ovdje, inša Allahu Teala. Nur imana. Puta nekoliko stotina nas u ovom prostoru. Koja je to svjetlost? Koji to nur bije iz ovog prostora večeras? Prostora nad kojim su meleki, posebni meleki, sejahini, koji putuju po svijetu i traže ovakva mjesta. Allah ih zadužio za to. Prate i Allahova milost, inša Allahu Teala, s nama večeras. Ta činjenica da nas je Allah Dželešanu uputio da imamo nur imana u svojim srcima je neizmjerna blagodat ili nimet na kome se Allahu Dželešanu nikad nazahvaljivati ne može. Kur'an i Kerim. Neću ništa od ovoga što je Hafiz večeras kazao ponoviti. Je, hajmo to tako razumjeti, ona svjetlost u srcu mu'mina kao što je onaj kandil u niši opisan u ajetu Nur, koga smo večeras prvog čuli, ako se ne varam, na prvom rekiatu jacije namaza. Niša, udubina u zidu, miškjat i unutra kandil. U tom kandilju nešta sja. Eto ta udubina, taj džamijski prostor u kome mu'min sjedi i u njemu nur imana u njegovom srcu. Osvijetljen Kur'an i Kerimom. Alhamdulillahi Rabbil Alemin. On je hadi, on upućuje. Upućuje prije svega onoga koga on hoće. Ali je na mnogo išareta u Kur'an i Kerimu ukazao na potrebu inicijative ljudske, izbora čovjekovog.
htjenja i volje ljudske da iskorači putem Allahovim dželešanu. Huden lil muttaqin, Kur'an i Kerim je uputstvo, knjiga vodilja koja ga vodi ispravnim putem, prije svega za one koji u srcu imaju bar malo takvaluka, bar malo bogobojaznosti. Hvala Allahu Dželešanuhu na toj blagodati. Da smo Bogom svjesni više nego što jesmo. Tog dragulja koji leži u nama. Koji će nam biti svjetlost ako Bog da u kaboru. Čini nam se da kad mu'mina spustimo u tu hladnu, mračnu zemlju pod one tahte i na njega spustimo zemlju, da je dole mrak. Za mu'mina, inša Allahu Teala, nije. Onaj koji bude ponio sa sobom bar nekoliko sura iz Kur'ana i Kerima, pa jednu najkraću suru, i ona će mu biti nur u kaburu, inša Allahu Teala. Nur na kijametskom danu, inša Allahu Teala. Nur na budućem svijetu, na ahiretu, inša Allahu Teala. Pa Allah Đelešanu potvrđujući ovo o čemu sad govorimo, dakle, svojim riječima u Kur'ani Kerimu opisuje tako lijepo slikovito. A ja se nadam Allah Đelešanu da će dati svoga rahmeta i makfireta da budemo mi u toj kategoriji. Mi idemo, inša Allahu Teala, prema džennetu, a ispred nas naš nur. A oni gursuzi što neće ovo što, elhamdulillah, mi imamo, Allahovim hidajetom, ići će za nama i pokuša da se malo pošlepaju, pa će reći dajte nama malo svoga nura. Kalerđi u varajkom feltemi su nura. Allah Đalešanu će im zabrani to i reći, vrate se nazad, pa tražite sebi neki drugi nur. Neki drugi nur. Ako ste tražili svjetlost u nečemu drugom, dunjalučkom, prolaznom, to se utrnulo, to je završeno, ugasilo se, ostalo za vama. Naš nur, inša Allahu Teala, koji Allah dadne, je naš. Trebamo ga čuvati kao oči u glavi, kao zjenicu. Nema na dunjaluku blaga za koje se ono može prodati. Ovo što imamo, elhamdulillah, to dobro čuvajte. To je sjeme. Sjeme koje treba prenositi, ako Bog da, na one generacije koje su iza nas. Mi smo se organizirali, dogovarali, pozivali, odazvali, elhamdulillah, semi'ana ve ta'ana, po principu kako su to radili ashabi. Pozvali smo se večeras, elhamdulillah, hvala Bogu dragom, došli smo. To što imamo, valja prenositi na naredne generacije. Na ovu omladinu, onako kako je to radio ili kako to radi naš večerašnji gost. Naš večerašnji dobitnik ove zahvalnice, uslovno rečeno, ovog bar mu'minskog dunjaločkog priznanja. Allah Đelešanu daje najbolje priznanje. Valja prenositi na mlade. Posljednji kandidat koga je on, čio je evo, promociji ili hafizskoj dobi, prisustvovao i sam kao muhafiz je, ako se ne varam, studentkinja Aisha Sinanović, šesta godina medicine. Zamislite, doktorica Aisha, hafiza, doktorica Aisha, hafiza, koja sestra neće poželjeti ako Allah dadne iskušenje bolesti da se javi toj doktorci. Povjerenje u Kur'an koji nosi. Povjerenje u Allahovu milost i njegovu pomoć. U njegov hidajet. I da polako ovo završavam kraj. Završavam polako da privodim kraj. Postoje dvije vrste hidajeta. Jedno je hidajetul dalale,
i drugo je hidajetul mauna. Allah Đelešanuhu uputu putem dokaza u kosmosu oko nas, u svjetovima oko nas, daje svim ljudima. Bujno, bezbroj je dokaza da njega ima i da je on tu. Svuda u kosmosu oko nas. Čovječe, bujrum, upotrijebi svoj razum koji ti je Allahov dar i izvedi zaključak da je Allah tu. I drugi hidajet je hidajetul mauna. Ona uputa uz koju je uvijek Allah Želešanu i koji je daje, stalno daje i povećava. Zadethum huden ve atahum takvahum. Stalno im povećava tu uputu i daje im sve više i više njihovog takvaluka. Tu Allah Đelešanuhu pomaže. Kad dignemo ruke, a završit ćemo ako Bog da, nadam se večeras ovo druženje na taj način, i proučimo Fatihu. Kad kažemo ihdine sirat al mustaqim, time molimo Allaha Đelešanuhu, iako nas je uputio pravim putem, da nas i dalje tim putem vodi. Posebno mi je drago što sam večeras imao priliku da slušam kako Hafiz koristi arapski jezik i blagodati strukture arapskog jezika, da ona suptilna značenja koja leže u harfovima, u prefiksima, u sufiksima i tako dalje, jednih, dakle, imenica ili glagola ukaže da i to ima svoj značaj u značenju Kur'ana i Kerima. Posebno mi je drago da nam je posvijestio da kad kažemo sirat mustekim, da je to pravi put, pravi put. Obično je akcenat na pravi put, ispravni put. Ali hajde samo na moment uzmite i ovo drugo značenje, pravi put. U smislu da je to najkraći put do cilja. Mi to zovemo uslovno vazdušna linija. Od tačke A do tačke B, zato što je vazdušnom linijom moguće povući tu liniju pravo i najkraća. Eto, to je. Pravi put je najkraći put do cilja. Šta nam je cilj? Allahovo zadovoljstvo. Kako ćemo najkraće doći? Pravim putem koji je Allah Đelešanu utrasirao. Pravim putem. To je put oni en amte alehim. En amte alehim. I onda je Hafiz objasnio ko su oni koji se u Fatihi spominju en amte alehim, kojima je Allah Đelešanu darovao posebnu blagodat, posebne nimete, a to je ove četiri kategorije koji su hasune ulajike refika. Nema bolje družine od te. Eto, Allaha Đelešanu molim da nas i dalje vodi pravim putem, da se ako Bog da nađemo, makar, što Hafiz kaže, za vratima dženneta, inšallahu teala, makar na jednoj nozi stojali, samo nek smo tamo i nek smo u tim blagodatima koje nam Allah Đelešanuhu obećava, da budemo blizu njega. To je najveća džennetska blagodat. Hvala vam na saboru, selamu alaikum i još jednom Hafizu, Allah mu barekos. Zahvaljujemo doktoru Sead Efendi Seljubcu na njegovoj sadržajnoj poruci. Sada nastavljamo sa programom učenja Kur'ana. Posljednji večerašnji učač dolazi nam također iz Republike Turske. On je Kura Hafiz Hasan Yilmaz. Rođen je u općini Rize u mjestu Kaledereç, gdje završava osnovnu školu. Školu Hifsa završio u mjestu Pekmezli 1988. na 89. godinu. Potom završava školu Imam Hatib u općini Rize 1996. godine. Kao imam je radio 17 godina i u tom periodu učenju Kur'ana ga podučava poznati alim Kura Hafiz Mustafa Demirkan. Od 2015. godine radi kao profesor u školi Kur'ana, čiji je i direktor. Oženjen je i otac troje djece. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم بسم الله الرحمن الرحيم والقرآن الحكيم ياسين والقرآن الحكيم ياسين والقرآن الحكيم بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين
وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر يومئذ يتذكر الإنسان وأن له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة يا أيتها النفس المطمئنة يا أيتها النفس المطمئنة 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 يا أيتها النفس المطمئنة
أيها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. لإيلاف قريش. لإلاف قريش لإلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف رحلة الشتاء والصيف إيلافهم رحلة الشتاء والصيف إيلافهم إيلافهم رحلة الشتاء والصيف إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم
وآمنهم من خوف صدق الله العظيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وآله الأطهار الحمد لله حوالا الله على ovom posebnom halu koji je moguće osjetiti i doživjeti u svoj punini samo na ovakvim mjestima i ovakvim povodima. Uzvišenog Allaha molimo da nagradi učače ove plemenite knjige i sve nas koji smo ih slušali. Gospodaru naš, ne dopusti srcima našim da skrenu kada si nam već na pravi put ukazao i daruj nam svoju milost i spas na dan u koji nema nikakve sumnje. Daruj nam, ja Rabbi, dobro i ovoga i onoga svijeta i zaštiti nas od džehennemske vatre. Amin, ja Rabbel Alemin. Na kraju, zamolit ću vas da još ovo naše lijepo druženje, ako Bog da, završimo kako to i priliči dovom, a dovu će, ako Bog da, proučiti naš dugogodišnji imam i predsjednik našeg medresa, profesor Hasan Efendija Spahić. Vama arselnake illa rahmetelil alemin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله عن جماعة الحاضرين ربنا تقبل منا كما تقبلت من عبادك الصالحين اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى النجاة وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم وعفو عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا بمهد جودك وكرمك يا أكرم الكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم بحرمة القرآن العظيم أصلح أخلاقنا وأفعالنا كلها دليلا لقدرتك ولا تجعل مخاسينا يوم القيامة وشرف حالنا في الدنيا والآخرة اللهم احفظنا من كل سوء ومن الشيطان الرجيم واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من حزل المسلمين اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم قاهر اعداءنا اعداء المسلمين اللهم مزق الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة